Vučić pozvao na zaštitu manastira i crkava Srpske pravoslavne crkve na Kosovu i Metohiji. Vrednost brenda Srbija 40 milijardi dolara. Sutra ujutru mestimično magla, maksimalna dnevna 25 stepeni. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić pozvao je danas verske lidere na zaštitu manastira i crkava Srpske pravoslavne crkve na Kosovu i Metohiji, koje su pod stalnom pretnjom onih koji ne veruju u civilizaciju i kulturno nasađe. Vučić je u Astani na 4. kongresu lidera sveta i tradicionalnih religija ukazao da je Balkan region u kojem se nalazi Srbija raskršće na kojem se susreću mnoge vere. Vučić je istakao u Astani povodom istraživanja CESID-a da je 44% građana Srbije protiv razgraničenja, da treba imati u vidu šta promene u svetu realno menjaju na terenu. Predsednik Srbije naglasio da je bitno pozivati na mir jer je uvek bolje pregovarati 100 godina nego jedan dan ratovati. U Kosovskoj Mitrovici je simbolično u 12.44 počeo skup u organizaciji Srpske liste povodom 2000 dana od kako je Priština preuzela obavezu da formira zajednicu srpskih opština, a koju nije ispunila. Skup predstavnika Srpske liste održan je na platou Trga braće Milić sa željom da pokažu da nisu spremni da odustanu od svojih prava koja proističu iz Briselskog sporazuma. Srbi poručuju da neće odustati od formiranja zajednice srpskih opština, ali i dodaju da kada se sve sabere jasno da u ovim okolnostima Albanci na formiranje neće pristati, jer u tome imaju podršku međunarodne zajednice. Ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović izjavio je danas da Srbija insistira na tome da se otkriju ubice i organizatori ubistva Olivera Ivanovića, a da smo, kako je rekao, očigledno mi jedini zainteresovani da se do istine dođe, jer Eulex, KFOR i KPS ne razmenjuju podatke sa srpskim tužilaštvom. Stefanović je govoreći o stanju bezbednosti u Srbiji na Skupštinskom odboru za odbranu i unutrašnje poslove istakao da je situacija na Kosovu i Metohiji u prethodnom periodu bila veoma teška i opterećena konstantnim napadima na srpsko stanovništvo. Vrednost brenda Srbija procenjena je na 40 milijardi dolara, što je porast od 17% u odnosu na prošlogodišnjih 34 milijarde dolara, prema najnovijem izveštaju države kao brendovi za 2018. koji objavljuje globalna konsultantska kompanija Brand Finance. Srbija se tako popela za jedno mesto u odnosu na 2017. godinu, zauzevši 80. poziciju na novoj rang listi među 100 država sveta koje su vrednovane kao brendovi. Muškarac star oko 60 godina koji je juče teško povređen u stravičnom lančanom sudaru na autoputu Beograd-Niš, rano jutros podlegao je povredama u kliničkom centru Niš, prenosi Blic. Nesrećni muškarac osma je žrtva dva jeziva lančana sudara koja su se dogodila u isto vreme samo u različitim smerovima. Poslanici Skupštine Srbije koji su danas nastavili raspravu o amandmanima na izmene i dopune zakona o zaštiti životne sredine, sednicu su započeli minutom ćutanja za stradale u jučerašnjoj saobraćajnoj nesreći na autoputu kod Jagodine. Podsetimo, još 4 osobe poginule su juče u sudaru šlepera, automobila i kamioneta koji se dogodio na izlazu iz Svilajnca. Sutra ujutru po kotlinama i visoravnima zapadne i južne Srbije mestimično magla na jugu i prizemni mraz. Tokom dana pretežno sunčano i toplo, samo u Timočkoj krajini umereno oblačno. Vetar slabi umeren, jugoistočni. Najniža temperatura od 2 do 13, najviša dnevna od 22 do 25. U Beogradu jutarnja 13, maksimalna dnevna 24 stepena. Više informacija o ovim i ostalim vestima iz zemlje i sveta potražite na našem sajtu bektvnews.com.